Dobro večer, poštovani gledatelji. Došlo je vrijeme za još jedno izdanje informativne emisije Hronika Sana. Za večera smo pripremili. Vlada Unsko-sanskog kantona obezbijedila je tokom ove godine povoljnu kreditnu liniju za finansiranje privrednika, s tim što je vlada preuzela obavezu regresiranja kamata. Prema riječima premijera Unsko-sanskog kantona Huseina Rošića, u idućoj godini planira se nastavak ovog projekta, kao i osiguranje većih budžetskih sredstava za regresiranje. Ekonomska politika i otvaranje novih radnih mjesta danas su prioriteti u radu vlasti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. U posljednje vrijeme Unsko-sanski kanton bilježi pozitivne ekonomske parametre, a glavni zadatak kantonalnih vlasti je da obezbijedi što kvalitetniji ambijent za razvoj privrednih aktivnosti. Kad je u pitanju prihod od poreza na dobit preduzeća, on je povećan za 24% u odnosu na 2016. godinu. Dakle, mi smo tu već oprihodovali 11 milijuna maraka, a planske aktivnosti su bile 9 milijuna i 300 hiljada. Dakle, skoro 2 milijuna više smo oprihodovali samo po tom osnovu. I naravno, onaj prihod od poreza na dohodak, dakle, poreza na dohodak je također povećan za 11%. To daje nam onaj zapravo da možemo sa zadovoljstvom kazati da je na Unsko-sanskom kantonu ta prirodna slika bolja. Ona nije najbolja, ali je bolja u odnosu na prethodne godine, da imamo, dakle, trend zapošljavanja ljudi. Privredna slika u Unsko-sanskom kantonu bolja je nego u ranijim godinama. Prema statističkim podacima u prvih 9 mjeseci ove godine zaposleno je 1098 osoba, od toga 987 u realnom sektoru. Jer mi smo doli moratorij na zapošljavanje prvenstveno za javni sektor, jer prema našim i sada pokazateljima prvih 9 mjeseci on se pokazuje dalje trom, jer neporezni prihodi, dakle oni za koji je najodgovorniji javni sektor, su podbacili. Dakle, oni nisu onaj u skladu sa planiranim aktivnostima, čak su manji za 700.000 maraka. Dakle, imamo i dalje taj, dakle, negativan trend tromosti javne administracije, tu prvenstveno mislim na ove administrativne takse, na sudske takse. Dakle, sve ono zašto je zadužena administracija, ona pokazuje te negativne trendove. A realni sektor pokazuje pozitivne trendove, zapošljavanje i tako dalje. Kada je u pitanju ekonomski razvoj, najveći napredak se bilježi u oblasti metaloprerađivačke industrije, a postoje najave o ulaganjima u drvoprerađivački sektor, poljoprivredu i prehrambenu industriju. Također postoji zainteresiranost za prirodne resurse i u narednom periodu pokušat će se stvoriti još bolji uslovi za privlačenje ulagača i njihovog kapitala. Na području Lušci Palanke, koja je udaljena 20 km od Sanskog mosta, uskoro će s radom započeti firma za uzgoj krupnih grla za potrebe mesne industrije i radi se o projektu kompanije Hifa Group iz Tešnja. Jedan od vlasnika ove kompanije, Hajrudin Ahmetlić, boravio je protekle sedmice u Sanskom mostu i ovdašnjem domu zdravlja donirao najmoderniji logopedski aparat, čija je vrijednost 5000 maraka. Njegov boravak smo iskoristili kako bi ga pitali o projektu u poljoprivrednoj proizvodnji koji je ova tešanska kompanija realizira na području Sanske općine. Ahmetlić kaže kako će ovo biti po mnogo čemu jedinstven projekat u poljoprivrednom sektoru u Bosni i Hercegovini kada se radi o uzgoju grla, ali i proizvodnji stočne hrane. Pa firma Hifa Petrol, znači, radi jedan kompleks za uzgoj krupnog grla, odnosno krava. Znači, radi se o uzgoju za potrebe mesne industrije. Sve to nešto novo na ovim prostorima. Mi pokušavamo napraviti nešto što će biti možda malo jedan viši nivo u odnosu na sadašnji način pristupu uzgoja žitarica i stoki. U konačnici to će biti jedan veliki projekat, ali ne treba ono što je često možda i kod nas ovdje reći hop pa skočiti, nek treba skočiti pa reći hop. Mislim da ćemo mi iduće godine jedan dio te farme pustiti u funkciju ako Bog da, a za jedno 5-6 godina to će biti nešto što će biti respektabilno ne samo za ove prostore nego za prostore cijele države. Podsjetimo, Hifa Group je prije 4 godine kupila cjelokupnu imovinu zemljoradničke zadruge Poljoprom,
koja se dugo godina nalazila u stečaju, te na taj način ova tešanska kompanija postala vlasnik oko 12.000 dunuma zemljišta, kao i velikog broja poljoprivrednih objekata koji su bili u vlasništvu pomenute zadruge. Ova investicija bi trebala biti snažan stimulans razvoju poljoprivredne proizvodnje u Sanskoj općini, a sem toga očekuje se i otvaranje značajnog broja radnih mjesta te uspostavljanje kooperantskih odnosa s ovdašnjim poljoprivrednim proizvođačima. Investitor se kupovinom poljoprma obavezao na ulaganja u iznosu od 5 miliona maraka, ali će najavljena ulaganja biti višestruko veća. Policija u Sanskom mostu uhapsila je danas supružnike koji se terete za proizvodnju i trgovinu opojnim narkotičkim sredstvima. Pripadnici policijske stanice Sanski most uhapsili su osobu s inicijalima TM, star 42 godine, a prilikom pretresa njegovog stana, pratećih objekata automobila, pronađena je i oduzeta određena količina narkotičkih sredstava. Prema informacijama iz policije radi se o heroinu i kanabisu. Saznajemo kako je neposredno nakon što je policija došla ispred kuće osumnjičenog, njegova supruga sa inicijalima OA stara 38 godina pokušala uništiti narkotička sredstva i inkriminirajuće predmete tako što ih je bacila u WC školjku. Međutim, u tome je pravovremeno spriječena od strane policajaca koji su vršili pretres. Supružnici su lišeni slobode i nad njima je prevedena kriminalistička istraga, te će nakon zadržavanja u policiji biti predati na dalje postupanje kantonalnom tužiocu. Terete se za krivična djela neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga i sprečavanje službene osobe u vršenju poslova. Udruženje penzionera općine Sanski most organiziralo je danas druženje za svoje članove, čime je obilježen Dan penzionera. Penzioneri svake godine obilježavaju 25. oktobar kao dan osnivanja krovnog udruženja penzionera Federacije BiH, a ove godine navršila se 20. godišnjica njegovog postojanja, tako da je ovo bila prilika da se ovaj vrijedan jubilej obilježi na svečan način. Tim povodom udruženje penzionera općine Sanski most održalo je svečanu sjednicu Skupštine udruženja. Kako je istaknuto ovom prilikom, Udruženje penzionera općine Sanski most i dalje će se zalagati za bolji status i život pripadnika ove populacije u Sanskom mostu, posebno onih koji su najugroženiji i žive na granici biološkog minimuma. Sjednici je prisustvovao i načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović, kojim je predsjednik udruženja Fehim Cerić uručio zahvalnicu zbog iskazane podrške koju općina pruža ovoj populaciji. Naime, općina Sanski most ove godine finansirala je projekt socijalne pomoći sanskih penzionera kojim je općinsko udruženje apliciralo na raspisani javni poziv. U svom obraćanju načelnik Hasanbegović je uputio čestitku penzionerima te je za naredni period najavio još bolju saradnju i pomoć ovoj populaciji. Spomenimo, obilježavanje ovog datuma bilo je planirano da se održi protekle sedmice, međutim, zbog protesta penzionera koji su nedavno održani u Sarajevu, njegovo obilježavanje prolongirano je za današnji dan. Zavod za javno zdravstvo Unsko-sanskog kantona Sanskom domu zdravlja uručio je 500 doza vakcina. Tako da je jučer i u Sanskom mostu počela besplatna vakcinacija protiv sezonske gripe. Vakcine su većinom namijenjene za potrebe rizičnih grupa stanovništva, hroničnim bolesnicima i osobama starijim od 65 godina. U Domu zdravlja u Sanskom mostu danas je počela besplatna vakcinacija protiv sezonske gripe. Kako nas je informisala doktorica Nada Elijaš, načelnica higijensko-epidemiološke službe u ovoj zdravstvenoj ustanovi, već prvog dana odziv građana bio je zadovoljavajući, čime se potvrdilo da su mnogi shvatili da je vakcinacija svakako najbolja zaštita od sezonskog gripa i da je veoma važno vakcinu primiti prije početka sezone gripa. Uglavnom, među prvima se vakcinišu penzioneri i hronični bolesnici koji to redovno obavljaju svake godine, što je dobro jer se time redukuju moguće teže komplikacije u slučaju oboljevanja kod osoba koje su u riziku. Doktorica Elijaš naglašava da je vakcinacija najbolja zaštita od sezonskog gripa i veoma je važno vakcinu primiti prije početka ove zarazne bolesti. Vakcine su većinom namijenjene za potrebe rizičnih grupa stanovništva, hroničnim bolesnicima i osobama starijim od 65 godina.
Vakcinacija danas znači ogromnu mjeru sprječavanja, preventivnu mjeru sprječavanja protiv influence gripe koja je svake godine se javlja, da li u većem obimu ili manjem. Ta imunizacija, sprječavanje tih mnogobrojnih zaraznih bolesti zbog sprječavanja epidemija, pandemija i slično. To je jedna od najefikasnijih i najjeftinijih mjera, preventivnih mjera sprječavanja protiv zarazne bolesti influence. Vakcinacija je namijenjena za rizične skupine ljudi koji su oboljeli od šećerne bolesti, od srčanih oboljenja, znači kardiovaskularnih oboljenja, od nervnih oboljenja i mnogih drugih oboljenja. Inače, epidemiološka situacija kada je u pitanju pojava sezonske gripe je još uvijek stabilna i za sada nema evidentiranih slučajeva oboljelih od ove bolesti. S obzirom da su na udaru gripe i djeca i omladina, doktorica Elijaš je uputila poruku roditeljima. Simptome gripe prepoznajemo po jako visokim temperaturama, glavoboljama, bolovima u mišićima, u zglobovima, prolivastim stolicama, zatim povraćanjima, obilnim povraćanjima i slično. Poruka roditeljima da izbjegavaju velike gužve, boravke u prostorima, zatvorenim prostorima, zatim da izbjegavaju prostore gdje su ljudi koji su već oboljeli od gripe. Inače, stručnjaci najavljuju mogućnost da sezonska gripa uskoro stigne na ove prostore. Stoga, ljekari savjetuju građane da se pridržavaju određenih mjera prevencije kako bi se zaštitili od različitih vrsta bakterija. Jedan od načina zaštite zdravlja u vrijeme sezonske gripe je jačanje imunološkog sistema vitaminima, što znači da ishrana treba biti veoma bogata namirnicama kao što su voće i povrće. Zatim, što više kretanja, boraviti više na čistom vazduhu, oblačiti se adekvatno prikladno temperaturama koje su vani i izbjegavati osobe koje već pokazuju određene simptome gripe. Ukoliko se uoče simptomi gripe, ljekari preporučuju mirovanje, jer samim time sprječavamo širenje virusa na druge zdrave osobe i svakako treba se javiti svom liječniku. Pčelar Ilija Zramić iz Došaca nedaleko od Sanskog mosta osvojio je zlatnu medalju i prvo mjesto na prestižnom takmičenju pčelara koje je održano u slovenačkom gradu Semiću. Radi se o prestižnom internacionalnom takmičenju koje svake godine okupi veliki broj proizvođača meda. Ramić je osvojio prvu nagradu u kategoriji livadskog meda. Treba istaći kako su vrijedne nagrade i priznanja osvojili i drugi pčelari iz Sanskog mosta koji su sudjelovali na ovome natjecanju. Ono što treba istaći je da su svi uzorci meda bili podvrgnuti detaljnoj analizi kvaliteta. Također, zanimljivo je kako je Ramić i u proteklim godinama osvajao vrijedne nagrade i priznanja za kvalitet svoga meda, a prošle godine zlatnu medalju osvojio je na takmičenju pčelara koje je održano u glavnom gradu Austrije, Beču. Pa naše udruženje Sanskog mosta Sana Med učestvovali smo na međunarodnom sajmu u Semić, opština, to je opština u Sloveniji. Nas je učestvovalo oko 10 pčelara koje smo osvojili značajne nagrade. Ja sam na primjer osvojio zlato za livadu, drugi su osvojili za kestin, za lipu, za tu je bilo zlata, bronza, srebra, bilo je 9 zemalja koje su učestvovali. A među njima i mi smo, i tako da smo tu osvojili značajne nagrade i to je bilo znači kvaliteta meda što smo i pokazali da znamo da možemo. Ramić kaže kako je posvećen isključivo proizvodnji prirodnog i zdravog meda, a ispašu pčela obavlja u čistoj i netaknutoj prirodi na livadama u čijoj blizini nema vještačkih i hemijskih oprašivanja koja bi ugrozila kvalitet i zdravstvenu ispravnost meda. Kaže kako košnica drži na dvije lokacije, od kojih se jedna nalazi na imanju iznad Došaca, dok je druga u blizini sela Kozin. Pa u mene na dvije lokacije imam ovdje u Kamengradu i imam na Kozinu. Znači to je oko 90 košnica, kad je dobra godina može 1200 do 1500 kila. Znači ja nisam pčelar koji seli, ja sam stacioniran i na dva mjesta držim samo jer nemam još uslova za da bi gonio na ispaš na drugo mjesto i tako da
Znači, sa pčelima treba raditi non stop. Ne možeš ti imati pčela i ne doći njima po mjesec, dva dana. Znači, to je posao koji treba svaki drugi dan da si kod njiha, da radiš sa njima. Jednostavno, to čovjek mora da zavoli, da voli i... Za uspjeh u pčelarstvu, kako kaže Ramić, potrebno je puno ljubavi i truda. Ističe kako je briga o pčelama velika obaveza koju uspijeva da se posveti i pored toga što je zaposlenik općinske administracije. Kaže kako mu pčelarstvo predstavlja dozu istinskog duševnog odmora i relaksaciju od svakodnevnih poslovnih obaveza. I narednog vikenda sanski sportisti imaju brojne nastupe. Večeras najavljujemo predstojeću utakmicu nogometaša Podgrmeća, nova takmičarska iskušenja članova karate kluba Hurije, a važne utakmice imaju i mlađe selekcije OKK Sane. Nogometaši Podgrmeća u nedjelju putuju u Novi Travnik gdje će protiv tamošnjeg istoimenog kluba odigrati derbi 12. kola druge nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine, grupa Zapad. Novi Travnik je trenutni lider prvenstva sa 25 osvojenih bodova, dok sanski drugoligaš ima samo 3 boda manje i nalazi se na drugom mjestu. Ova utakmica može odlučiti i pitanje prvaka jeseni, jer se radi o pretposljednjem kolu prvog dijela šampionata. Kako nas je informisao trener Benjamin Ključanin, Podgrmeć spremno dočekuje ovo teško gostovanje. On ističe da su igrači vrijedno trenirali, nema povrijeđenih i kažnjenih, tako da će na teren izići najjači sastav. Kako kaže, pokušat će borbenom i otvorenom igrom parirati kvalitetnom domaćom sastavu i cilj je kući se vratiti neporažen. Utakmica u Novom Travniku počinje u 13 sati i 30 minuta. Pred članovima karate klube Hurije i Sanskog mosta u predstojuću subotu su nova takmičarska iskušenja. Mladi sanski sportisti će nastupiti na karate turniru Kastra Open koji će se održati u dvorani Borik u Banja Luci. Prema riječima trenera Kemala Hodžića Hepe, na ovom jakom međunarodnom takmičenju nastupit će jedna mlada ekipa koja je odradila naporne pripreme i od koje se očekuju dobri rezultati. Treba istaći da su sanske Hurije i u ovoj godini na skoro svim domaćim i međunarodnim takmičenjima se penjali na pobjednička postolja. Po svojim nastupama su postali prepoznatljivi širom BiH, ali i van njenih granica. Gdje se pojave, važe za jedne od najboljih i po običaju osvajaju medalje. Trener Hodžić se nada da će se ova tradicija nastaviti i u Banja Luci, iako će konkurencija biti izuzetno jaka. Mi, jednim od najboljih sportskih ambasadora Sanskog mosta, samo možemo poželjeti sreću. Narednog vikenda se nastavlja prvenstvo omladinske lige Unsko-Sanskog kantona za košarkaše. Mlađe selekcije OKK Sane gostuju kod svojih vršnjaka iz košarkaškog kluba Bratstvo iz Bosanske Krupe. Važnu utakmicu igraju Pioniri, koji su drugi na tabeli sa omjerom 3 pobjede i 1 poraz. Isti bilans imaju i njihovi domaćini, tako da se očekuje uzbudljiva i neizvjesna utakmica. Eventualnom pobjedom, najmlađi sanski košarkaši bi ostali u utrci za osvajanje prvog mjesta. S druge strane, kadeti Sane utakmicu igraju više radi prestiža. Oni su treći na tabeli sa bilansom 2 pobjede i 2 poraza. Trener omladinskih selekcija OKK Sane Amir Pašalić kaže da je prezadovoljen onim što su njegovi igrači prikazali u dosadašnjem dijelu prvenstva, a borbenu i efikasnu igru svojih pulena očekuje i na predstojećem gostovanju i nada se dobrim rezultatima u obje selekcije. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Budite sa nama i sutra, tačno u 18.30. Hvala za pažnju i doviđenja.